Rukometni klub Kozara Mlekoprodukt je u subotu na domaćem terenu u utakmici četvrtog kola Prve lige Republike Srpske izgubio od Mladosti iz Banja Luke rezultatom 24:26, iako su na poluvremenu imali 3 gola prednosti i vodili sa 16:13. Najefikasniji u ekipi domaćina je bio Ognjen Banjac sa 6 pogodaka, a slijede ga Milan Miljuš sa 5, Dragoslav Slijepac i Stojan Grahovac po 4, Daniel Bižić i Stefan Stančić po 2, te Halim Tatarević sa jednim pogotkom. Naredno kolo Kozara igra na gostovanju Banja Luci protiv ekipe Golić-Šarić. U susretima trećeg kola Prve lige Republike Srpske za rukometašice, Dubica je u subotu na gostovanju u Tesliću igrala nerješeno 26:26 protiv Borije. Najbolji strelac u ekipi Dubice je bila Helena Ćurić sa 10 pogodaka, Valentina Marković je dala 5, Ana Pejaković, Tatjana Dukić i Dragana Kremenović po 3, te Nađa Arnautović 2 pogodka. Knežopoljka je u nedjelju kod kuće slavila protiv banjalučkog Borca sa 28:22. Najraspoloženije u pobjedničkoj ekipi su bile Svjetlana Vatrš i Marija Dragić sa po 7 pogodaka, Bojana Bižić i Silvana Međić su dale po 4, Lena Kovačević i Marija Hodak po 2, te Dragana Kolundžija i Teodora Jukić po 1. Naredno kolo Knežupoljka igra za vikend u Laktašima, dok je Dubica slobodna. U nedjelju je počelo i takmičenje u drugoj ligi Republike Srpske za rukometašice, a Auna DSV je poražena na gostovanju u Brodu od ekipe Brod 2 sa 23:14. Za Auna DSV po 3 pogotka su dale Dušica Burazor, Tijana Burazor i Adriana Rokić. 2 pogotka je postigla Dalija Odobašić, po jednom u listu strilaca upisali su se Aleksandra Ranilović i Nikolina Šipka, a odlična je bila i golman Darnela Odobašić. Juče su mladi rukometaši Kozare Mlekoprodukt uzrasta 2000. godište i mlađi igrali prijateljsku utakmicu sa vršnjacima iz rukometnog kluba Borac, a Banja Lučani su slavili sa 30:24. Strelci u dubičkoj ekipi su bili Dugajlić sa 7, Škarić i Petković po 4, Odobašić, Čekić, Vrebac, Nikolić i Mirnić po 2, a odlični su bili i golmani Cvijanović i Mirić. Utakmica je odigrana u okviru priprema za nadolazeće takmičenje u Ligi mladih Republike Srpske, gdje Kozara učestvuje sa 6 starosnih kategorija. U četvrtom kolu Prve lige Republike Srpske u Kuglanju, kuglaši Duba su juče u Trebinju sa 2.865:2.671 oboren čum, poraženi od ekipe domaćina Trebišnjice ukupnim rezultatom 8:0. Najefikasniji u dubičkoj ekipi bili su Svračica 492 i Rokica 480 oborenih čunjeva, koji su i pored dobre igre poraženi od Kilibarde sa 501 i Malovića sa 481. U narednom kolu Dub je slobodan. Donosimo rezultate fudbalskih utakmica koje su dubičke ekipe igrale proteklog vikenda. U 10. kolu druge lige Republike Srpske grupa Zapad, Borac je na svom terenu odigrao nerješeno 1:1 protiv Ljubića iz Prnjavora. Strelac za ekipu domaćina je bio Predrag Pralica. Ovim remijem Borac je nazadovao za poziciju na drugoligaškoj tabeli i sada je 14. sa 8 bodova, a u narednom kolu u subotu od 14:00 u Petrovu igra protiv 10. plasiranog Ozrena. Fudbaleri Ravni su u 10. kolu regionalne lige Republike Srpske grupa Zapad na domaćem terenu sa 0:3 poraženi od Banja Luškog Lauša. Ovaj poraz je Ravnine gurnuo na pretposljednje 14. mjesto na tabeli sa 7 bodova, a u narednom kolu su slobodni.
U devetom kolu područne lige Prijedor, fudbaleri Knežupoljca nisu odigrali susret sa Partizanom zbog poplavljenog terena u Kostajnici. Omladinac je u Prijedoru sa 1:2 slavio protiv Radnika Urije. Omladinac je do pobjede došao golovima Rajka Jajčinina i Srđana Radića. Ovom pobjedom ekipa iz Draksanića se popela na treću poziciju na tabeli sa 15 bodova, a Knežičani su u posljednji sa 6 bodova i utakmicom manje. U narednom kolu u subotu u 13:30 obje dubičke ekipe igraju kod kuće. Knežupoljac protiv Slavena iz Dobrljina, a Omladinac protiv Sloge iz Rakelića. U 8. kolu Međuopštinske lige Prijedor juče se igrao gradski derbi. Moštanica je u Draksaniću bila domaćin Radniku. Ekipa Radnika je pokazala ambicije da ove godine juriša na titulu i plasman na viši rang, te su u ovom maniru ušli u jučerašnji susret. O početku utakmice napadali su gol Moštanice, prvenstveno preko brzonogog Almira Gorinca i Nedima Krivdića, ali su se domaćini odlično branili i vrebali svoju priliku iz kontre i polukontre. Iako su mreže ostale netaknute u prvih 45 minuta, može se reći da je utakmica bila dinamična i zanimljiva. U drugom poluvremenu obje ekipe ubacuju u brzinu više i samo se očekivao trenutak kada će da padne prvi pogodak. Trener Radnika Krivdić u 60. minuti utakmice mijenja Elvisa Osmančevića. U igru ulazi Edin Osmančević, a ovaj igrač nakon 16 minuta provedenih na terenu pogađa za 0:1. Samo 2 minute kasnije Moštanica dolazi do izjednačenja nakon odličnog šuta Slađana Lukića i slobodnog udarca. U 83. minutu Radnik preko Fajka Zahirovića ponovo preuzima vojstvo sa 1:2. Ali onda se mogla vidjeti ružnija strana dubičkog fudbala. Nakon primljenog pogotka igrač Moštanice Dražen Mijuk žustro reaguje. Uz salve psovki nasrće na pomoćnog sudiju, u naguravanju ga udara pesnicom u rame i dolazi do prekida utakmice, što će najvjerovatnije Radniku donijeti 3 boda i pobjedu od 3:0, dok će Fudbalski savez odlučiti o kazni za ekipu domaćina. Ovim bodovima Radnik bi bio drugoplasirana ekipa na tabeli sa 16 bodova, a Moštanica je pretposlednja sa 3 boda. U narednom kolu u subotu od 14:00 Radnik na domaćem terenu igra derbi polusezone sa Rasavcima. Ova utakmica odlučuje o jesenjem prvaku, a Moštanica igra na gostovanju protiv Željezničara iz Ravnica. Mladi fudbaleri Borca, Pioniri i Kadeti su proteklog vikenda na gostovanju Banja Luci protiv BSK-a igrali 5. kolo Omladinske lige Fudbalskog saveza Republike Srpske Grupa Zapad. Doživjeli su poraze u obje utakmice. Pioniri su savladani sa 3:0, a Kadeti sa 4:1, a jedini pogodak za Dubičane djelo je Miloša Koruge. Sljedeće kolo mladi dubički fudbaleri igraju u subotu kod kuće sa Slogom iz Trna. Pioniri UNE su ovog vikenda u okviru prvog kola košarkaškog prvenstva Republike Srpske u Prijedoru poraženi od domaćeg kluba Huntersi rezultatom 36:29. Poene za UNU postigli su Petrović 8, Veselinović i Rodić po 7, Šuvak 5 i Blagojević 2 poena. Sljedeće drugo kolo Pioniri UNE igraju narednog vikenda u Banja Luci sa domaćom ekipom Radivoje Korać. Takmičari karate kluba Obilić Dinamik osvojili su 1 zlatnu, 3 srebrne i 4 bronzane medalje protekle subote u Daruvaru na 15. internacionalnom karate turniru Darfest. Zlato je osvojila Mihajla Pejaković, srebro Ognjen Drljić, Sara Jeličić i Nikola Knežević, dok su bronzane medalje pripale Mariji Pejaković, Marku Vidoviću i Đorđu Antoniću. Na ovom takmičenju je učestvovalo 360 takmičara iz 45 klubova iz Mađarske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske.